Omladinski šahovski klub Balkanski ukupni je pobednik Lige Centralne Srbije Grupa Jug. Završnica takmičenja održana u Dimitrovu od 14. do 17. novembra uz učešće 12 klubova iz ovog dela Srbije. Pobednik Lige Centralne Srbije Jug, Omladinski šahovski klub Balkanski, ipak neće ići u viši rang takmičenja jer ima isti PIB kao šahovski klub Caribrut iz Dimitrovgrada koji se ove sezone već takmiči u drugoj ligi. Kapiten ekipe Ivica Markov prezadovoljan je rezultatom, doprinosom svih takmičara i pogotovo mlađih. Mi smo u zadnjem kolu obezbedili pobedu, tako da do zadnjeg se nije znalo ko će da bude prvi. Ovog puta smo bili mi, nadam se da idemo u veći rang gde možemo da se suprotstavimo dosta jačim ekipama. Video sam i dosta mladih ljudi u vašoj. Pa imamo dva, tri dečaka koji su stvarno budućnost i za koje vredi da im ostavimo klub, eto da ima gde da se takmiče. Boba Nikolić, pomoćni sudije i član upravnog odbora Šahovskog saveza Centralne Srbije, zadovoljan je organizacijom takmičenja, ali i rezultatima. Mi smo već pri kraju kalendarske godine, što znači i privođenje kraju kalendara takmičenja Šahovskog saveza Centralne Srbije. Poslednji u nizu su ove lige srpske koje sprovodimo širom Srbije, dakle i zapad, istok i jug. Ova današnja liga je praktično okupila 11 ekipa sa juga Srbije, jedna ekipa je odustala, ali je sve proteklo uglavnom u fer i sportskoj borbi i prve tri ekipe su zasluženo na tim mestima. Zbog administrativnih pravila, verovatno Šahovski klub Balkanski neće biti u vrhu višem rangu, ali će sigurno ili i on i Kuršumlija biti članovi druge lige Centralne Srbije za narednu sezonu. Pravo da naredne sezone nastupi u drugoj ligi Istok stekla ekipa Šahovskog kluba Kuršumlija iz Kuršumlije, koja je u Dimitrovgradu zauzela drugo mesto.